Poštovani dragi predstavnici medija, uvažena javnosti, ja sam danas sazvao konsultativni sastanak sa svim ljudima, akterima političke scene grada Banja Luka i parlamentarnim strankama i nezavisnim odbornicima. Drago mi da su svi došli, ali samo jedno pitanje je bilo najvažnije, kada ćemo mi to imati sjednicu. I naravno, zakazivanje sjednice zavisi od rukovodstva. I nakon ovog sastanka ja nemam odgovora na to pitanje. Ja sam pitao kada će to biti predsjedniče, evo svi su odbornici, stekao sam racionalan stav da odbornici koji su došli žele da rade. On kaže kada mi formiramo politički stav, ne može on sad reći, oni trebaju formirati politički stav. Dakle, preko 60 dana formiraju politički stav. A hoće da mi u 60 dana riješimo sve probleme grada Banja Luka. Evo samo da znate, ja sam htio da shvatite, ovaj materijal koji odbornike čeka 60 dana. Ovdje da naša djeca dobiju senzor za mjerenje šećera besplatno od Banja Luke. Ovo je da prevoz bude besplatan i povoljan u gradu Banja Luci. Ovo je da grad Banja Luka dobije donaciju od 1 000 000 eura. I čekamo 30. novembra sjednicu. I molim, evo ne stidim se reći, molim u ime Banja Luke da bude sjednica. I pitamo kad će biti sjednica. I pitamo što 60 dana nema sjednice. Predsjednik kaže imali smo vanrednu. Vanrednu, ali s jednom tačkom dnevnog reda tu. Ja pitam zašto ne možemo imati vanrednu i redovnu paralelno. Evo, na primjer, imamo sutra vanrednu, redovnu imamo preko sutra. Koje je to ograničenje? Vanredna sjednica ima jednu tačku dnevnog reda, ovo je 60 tačaka dnevnog reda. Moramo ljudi raspravljati. Garantujem da nikad nije bilo u parlamentarnom životu da gradonačelnik 60 dana moli, preklinje, kumi, traži, zahtijeva, inicira, šalje, inicira, kako god to zvali. Ponižava se, uziže se ili radi posao predsjednika Skupštine grada. Kažu, u mene nemoj raditi moj posao. Pa neću raditi vi svoj posao. Šta ja to radim loše nego molim da bude sjednica Skupštine grada? Kaže, bavite se svojim poslom. Pa ne može izvršna vlast dok se ne donesu krovni akt. Mi ne možemo uvesti besplatan prevoz u gradu Banja Luce ako nemate prvo Skupštinu grada koju su i odluku, a onda mi pravilnike, propise i druge akte koji slijede nakon toga. Ne mogu djeca dobiti senzore ako ovo ne bude na dnevnom redu. Iz EU fondova i Evropske unije su rekli, ljudi šta vi to radite, pitaju, 30. novembra su vam dali prijedlog odluke o 1 000 000 eura donacije. Gdje potrebno se riješi pitanje, da kažem, Staklenca, parka Petar Kočić i da obnovimo, restauriramo, uredimo dodatno, naravno, i sve tamo popravimo što treba. 1 000 000 eura. I gospodin Sattler kaže meni da se čuo sa predsjednicima stranaka na nivou Republike Srpske, svi su za. Pa ne smijemo odbiti ni jednu marku koja je dragocjena. Kaže do 7. februara ako ne bude, propada donacija. Čeka cijeli decembar, januar, 67 dana su nam dali rok, nijedna sjednica nije bila. Evo ovdje u sredini taj materijal. Ne znam šta drugo da uradimo. Kultura, dostojanstvo, lijepo smo. Kažemo, vi mene stvarate pritisak, vi mene gradonačelniče ovdje preispitujete, ispitujete. Pa ne. Ja iniciram. Kaže, pošaljite zahtjev. Pa poslali smo u novembru za redovnu sjednicu. Pa smo poslali sad i za vanrednu. Očigledno moramo vanrednu, jer po redovnim procedurama ne možemo riješiti ovu donaciju. Svi odbornici su rekli, spremni su da sutra imamo nakon ove vanredne, još jednu vanrednu da prihvatimo tu donaciju bliže 1 000 000 eura, i da, na primjer, uradimo korisno za naš grad. Pitamo predsjednika, možda sutra, kaže, moram se konsultovati. I to je to. I sad opet ne znamo kada će biti sjednica. Možda umeđu vremena dok je ova preskonferencija, dobijemo odgovor. A sam nagovijestio u ponedjeljak da zovem odbornike, rukovodstvo i sve ljude da se dogovorimo kada ćemo imati sjednicu. Samo to tražimo. Niko ne može tjerati odbornike da nešto glasaju, izglasaju ili ne glasaju da podrže. Evo, izvolite. Ali se ljudi mora raspravljati. Ja ne mogu vjerovati kakav politički stav treba imati da se sjednica održi. Kakav politički stav treba imati za donaciju.
Valjda svaki normalni čovjek, bez obzira koja stranka prihvata donaciju. Pogotovo ako je usaglašena na nivou Evropske unije, vlade Republike Srpske, to jeste predsjednika parlamentarnih stranaka. I baš je pripala našoj Banja Luci. Ali to već u ovom materijalu čeka poprilično dugo. Tako da jednostavno ljudi neće da rade posao. Ljudi su tako čvrsti, odlučni u blokadi Banja Luki. Je li ko ima na svijetu u životu ko živi u našoj Banja Luci da mu nije jasno da nije normalno 60 dana da ne sjedi. Ne znam ko može neku drugačiju priču napraviti od ove priče. Prvi put smo imali pauzu početkom godine prošle 85 dana bez sjednice. U ljeto 60 dana bez sjednice i sad opet 60 dana. Bez redovne. A to vanredne, to ad hoc. I predsjednik kaže da može donacija, ali se mora staviti još neka tačka. Neko stavi koju god hoće tačku. Ja nemam problem ni sa jednom tačkom dnevnog reda. Prava radnika, pitanja radnika, sindika, šta god. Ali sam da se bavimo životom. Moj zahtjev jedini da imamo redovnu sjednicu. Ni danas, evo, gotovo 1. februar, kraj januara, mi opet nemamo termin kada ćemo imati kolegiju. Uzeli smo kalendar, pitao sam odbornici, može li u petak? Odbornici mogu, ali predsjednik neće da zakaže. Pa kažu, Čudić ima neku intervenciju, pa onda on ne može u petak, pa ćemo, dobro. Može li u ponedjeljak? Kaže, ne znam. Kad ćemo saznati? Pa kaže, evo, javit ćemo u toku dana. Čekamo da javi. Tražimo da imamo redovnu sjednicu Skupštine grada. I volio bih da nijednom ja ne tražim, da ona se podrazumijeva da imamo. Druga stvar. Vidim da prema odbornicima se prijeti krivičnim prijavama ukoliko sutra glasaju za rebalans. To sam vidio i to već traje mjesecima. I da odbornici koji glasaju i oni koji predlažu zovu se kriminalcima. I gdje doktor Đajić kaže da SNSD naravno radi u skladu sa zakonom i da nije za taj kriminal. A imate Elektroprivredu Republike Srpske, evo papir, koja je svoj rebalans usvojila iza 20. januara za 23. godinu. IRB je dao saglasnost i vlada Srpske nam Republike je dala saglasnost. Tu ima mnogo SNSD-a. I treba pitati za Đajića, jesu i onda i ovi kriminalci koji su to uradili. Ili idu do krivičnih prijavama i protiv njih. Dakle, ja sam primjer. A onda kaže, vidite, nije isto za preduzeće, institucije, lokalne samouprave. Isto je. Isti zakon o budžetskom sistemu, izvršenju budžeta, apsolutno isto. Bez ograničenja. Isto tako stav savjetnika, predsjednika Skupštine Republike Srpske, isto u ovom pravcu bio da nema ograničenja i da odbornici nisu sudije i da političari nisu sudije, nego imaju sudovi koji će to poslije utvrđivati. A odbornici se treba da rješavaju aktualna pitanja. 6.000 građana koji čekaju. Ja sam danas imao sastanak s udruženjem partnera. Teška situacija. Jednostavno njihove usluge isto zbog rasta prosječnih plata, usluge asistencije, udruženje partner vrši asistencije i osobama koje su teško bolesne i starijim licima koji imaju velike životne izazove i to je ta vrsta personalne asistencije. I onda naraste prosječna plata, a 35 radnika radi u tom udruženju, ako raste prosječna plata, rastu troškovi, onda mora i usluga da raste. I prošle godine smo došli tu do povećanja cijene te usluge. I treba platiti tom udruženju 60.000. To je moguće rebalans. Ja sad vas pitam, da li iko na svijetu odgovoran što se to desilo? Nije. Odgovoran je život i procedure. Mi to mora da riješimo. To je moguće rebalans. Kog ja predlažem oktobar, novembar, decembar, januar. I priča kako neko neće da u januaru govori ili u februaru o rebalansu jer je istekla godina. Pa ko je odgovoran što je prolongirao to van kalendarske godine? Ja ne, jer sam sve predložio na vrijeme.
Danas smo našli način da ovom udruženju pokušamo iz fakture dati u januaru koju ćemo platiti i da privremeno riješi svoj problem. Ali to nije trajno rješenje ovog problema. I moram reći, odbornici, ja kažem svim odbornicima, svakom odbornicima u svojim redovima, ljudi, vi izglasajte rebalans. Ne zbog mene, zbog ljudi, zbog 35 radnika udruženja Partner, zbog ljudi koji očekuju ličnu invalidninu, zbog ljudi koji očekuju da imaju javni prevoz, zbog djece koja pitaju za stipendije. Uradite to zbog njih. Ako sumnjate u mene, krivično svi protiv mene, ja nemam problem s tim. I to je jedini ispravni politički stav. Ako sumnjate u zakon, ja sam odgovoran za zakonitost. I znaju to odbornici. Jedino krivična može protiv mene. Odbornik, kada raspravlja o materijalu koji je dao predlagač, koji jedini predlagač je odgovoran za zakonitost. Predlagač, a ne odbornik koji o tom diskutuje. I ta priča da odbornici mogu dobiti krivično, pa to ne vjeruje ni maca, ni kuca. Niko u to ne vjeruje. Tako da odbornik nema nikakvu odgovornost. On je, ko što ja volim reći, Laganičević. Dođe sutra, zaštićen zakonom, predlagač garantuje za zakonitost. Očekujem sutra da riješimo pitanje rebalansa i vjerujem u to. I zalažem se svih ovih mjeseci da to bude tako. Jer to rješava mnoga pitanja i probleme za 6.000 ljudi. Nažalost, neki se grčevito zalažu da to ne bude. Eto, i to je nečije političko pravo. Imamo IRB, vladu i elektroprivredu koja to uradila. Imamo savjetnike u zakonodavnim organima koji su potvrdili da je moguće ovako nešto. Imamo aktuelne primjere koji to potvrđuju. Imamo zakon koji nam je to dozvolio. I imamo 6.000 ljudi koji čekaju to. Nemojte da od Raška ne vidite 6.000 ljudi. 6.000 ljudi uradite prema njima, a prema Stanivukoviću se obračunavate, ja imam kapaciteta za tako nešto. I zaista jedini racionalni politički stav. Da, rebalans zbog ljudi, a gradonačelnik, pa kako god hoćete sa mnom. To je stvarno politika. A ovo ne smije i ne može biti politika. To je moja poruka. Hvala. Hvala da značan će kolege da vam neki pitanje u vezi s temom. Ja imam pitanje u vezi sa sastankom s predstavnicima humanitarne organizacije Partner. Da li to znači da ćete im vi isplatiti sredstva za januar kako bi oni pokrili troškove? Tačno. Oni su već dostavili nama dvije fakture za mjesec januar. Do 60.000 maraka, njima za plate treba 57.000. I to vam je da kupite vrijeme. Ljudi će dobiti svoje plate danas i to je dobro. Ali to nije rješenje problema. To i oni znaju. Oni su rekli da će nama svima, svakom odborniku pojedinačno, će oni dostaviti na uvid da je ovo moguće samo rebalansom. I apelovat će na svakog odbornika pojedinačno da to shvati. Ovdje se više ne radi da odbornik ima odgovornost prema stranci nego prema narodu. Isto tako za poljoprivrednike. Danas na njihovim računima je 780, blizu 800.000. Mi smo našli jednu vrstu zakonskog uporišta da isplatimo to. Ali treba da isplatimo još više 100.000 maraka. Ali to može sa rebalansom. Mi smo u okviru isto preslagivanja budžeta pronašli mogućnost da to uradimo. Ali to vam je opet da se dovijate i da sav teret ovih problema je preuzmam ja na sebe. Iako imate gradsku upravu i skupštinu grada, koja treba zajedničkim snagama to da rješava. Hoću da vas podsjetim da tuđu njegu i ličnu invalidninu. I Partner, znate čiji je problem Partner? Prvo je Centar za socijalni rad. Prvo je tamo trebalo to da se riješi. Pa onda dolazi kod mene. Ali direktorica, ona nije htjela da potpise tuđu njegu ličnu invalidninu, sjećate se to, nije htjela. Ja sam dao naredbu, preuzmeću odgovornost. I to ću uraditi za udruženje Partner. Samo da vidite koliko je to izazovno. Je to tako lako, pa uradila bi ta direktorica to. Nema tu političku snagu, ani želju da se toliko izlaže očigledno.
E vidite, ja moram jer sam na ovoj poziciji. Ali evo da vidite razliku. Tako da su oni danas bili na sastanku, mogu reći da u jednom teškom periodu vidio sam na kraju neki osmijeh na licu da, evo, riješeno. Ono što je dobro reći, oni su navikli decembarske plate da dobiju tako između 15. i 20. narednog mjeseca. Znači, u suštini kašnjenje između 7 i 15 dana. Tako da, dobro je, riješeno. Danas su plate tu, ali problemi ostaju. I zato očekujem da ćemo sutra na ovoj sjednici riješiti nešto što smo trebali prije 3 mjeseca, ali bolje ikad nego nikad. Mi u ovom trenutku imamo ono što nam je potrebno, da ovo bude usvojeno. A paralelno se rade najveći mogući pritisci prema svima da to ne bude. Jel' tako? Pa i bomba je ta bila koja je spriječila onda kad treba da bude. Vi imate rukovodstvo skupštine i doktora koji se bore sve da sjednica nema, da se ne održi, da se one prekine. Vi imate prijetnje odbornici. I onaj tamo dio odbornika koji se sastao u onoj fabrici, međusobno su trpili najgore i najveće prijetnje i sve drugo. To svi znaju. Samo zato što su bili spremni, ne zbog mene, nego zbog ljudi. A i svakodnevni ovi pritisci, protesti i tako dalje. Meni je smiješna izjava, kaže doktor, vidio sam u toj preskonferenciji, koji kaže, ja nisam tuži baba. Ja pravo muško nikog ne tuži. A posao svog predsjednika, on svaki dan, ko da je tužilac on, ko da nije predsjednik skupštine. Dajte mi jednog političara, evo, predsjednika skupštine u Republici Srpskoj koji podnio više krivičnih prijava, pa onda on najveća tužba. Onda on ima najveću snašicu u svojim redovima. Pa li tako? Kao pravo, muško, ne smije nikog tužiti. A izložio svog predsjednika, samo piše, ko je daktilograf te tužbe. A onda znam se koliko čovjek neko opća politika, ja nisam tužibaba i neću nikad biti. I nikad nisam bio. Mrzio sam tužibabe. Ali podneću ja sve krivične protiv odbornika. Ljudi moji, pa skopčaš jednu svoju rečenicu od drugom rečenicom. Pa evo i vi se malo smješkajte. Čovjek kaže, nikad nikom neće, kaže, ali protiv svih odbornika ću. Moja poruka odbornicima da ne nikakve potrebe da oni budu pod bilo kakvom vrstom pritiska, jer opet sav teret odgovornosti je na meni kao gradonačelniku koji taj teret odgovornosti može da iznese. Pozivam sve odbornike, većine manjine, da sutra budu na sutrašnjoj sjednici, da pogledaju narod i ljude i da sutra imamo kapaciteta da riješimo to pitanje, vjerujući da sutra neće biti bombi dojavljenih ili ne znam kakvih prijetnji. Nažalost, politika je otišla ispod, u ovom trenutku, ispod nekog kodeksa i ili ispod pojasa, najmanju ruku. Gospodine Stanivuković, ova najnovija vijest, sud Bosne i Hercegovine je presudio da ste nezakonito izabrali firmu za 4-godišnje održavanje javne rasvete. Kako to komentarišete? Ko je izabrao? Grad. Pojma nemam o tom. Sud je oborio milijonske tendere. Nemam pojma, ja pripučujem o vas. Prvi put čujemo da imao sam sve dosta sastanke. Ono što ja znam i nosim tu vrstu odgovornosti, jer procedure ne radim ja kao gradonačelnik. Imate odsjek za javne nabavke, mislim da on je referentan da da odgovor za tako nešto. Pretpostavljam da je tu jedan koji je prošao i drugi koji nije prošao se tužu. I to tako ide, to nije, ovo nije prva situacija tako nečeg. Dakle, prođe jedan ponuđač, drugi smatra to nije korektno, tuži, i mnoge tužbe padnu, a možda i neke sud na taj način prihvati. Odgovornost po tom pitanju, dakle, ima svoje procedure. Ja vjerujem odsjek za javne nabavke u gradu Banja Luci. Mi raspišemo javnu nabavku, prijavi se mnogo ponuđača, bira se najpovoljniji, prođe koji je prošao, ne znam ni koji je prošao po tom pitanju. Zaista nisam u toku. Grad Banja Luka na godišnjem nivou raspiše na ili na ove 3 godine 1000 javnih nabavki, to su redovne proceduralne stvari.
ljudi se bore za svoja prava. Među svim ljudima koji rade i javno rasvjetu, i higijenu gradu, i infrastrukturu, postoji konkurencija. I svako želi da prođe, i kogod ne prođe smatra da je oštećen, može se žaliti i tako dalje. Sudovi su tu da presuđuju i postoje procedure po tom pitanju. I nemam nija ni bilo ko pravo da te stvari personalizujemo i da kažete, znate, vaše to. Postoje odjeljenja i odsjeci koji to radi u gradu Banja Luci. Evo vidjet ćemo čemu se radi. I sud kad nešto donese odluku, ima i žalba po tom pitanju, i dalje procedura. Vidjet ćemo, analizirat ćemo. To je jedino što mogu reći. Još jedno pitanje, zašto grad nije isplatio puni iznos subvencija za poljoprivrednike? Da li je novac... Nema novca, nije potrošeno druge, jednostavno nema. Zato što su bile i obaveze iz prethodnog perioda koje je potrebno da se izmire. Ove godine smo povećali davanja poljoprivredi, ja ću imati sastanke sa poljoprivrednicima, napravit ćemo veći grant, pokušat ćemo da taj grant bude i bliže 2 miliona, što će biti najveći pomak. Tako da mi smo uradili ono koliko sredstava je bilo operativno i raspoloživo u tom trenutku, da bi se budžetski okvir proširio i sve to isplatilo, izmirile obaveze iz prethodnih vremena, napominjem, potreban je rebalans. Pa ja se, koliko sam učio, 780.000 isplaćeno. Ali išli smo da svi dobiju jednako, znači ako je to iznos od 70% koliko su isplate, ako nedostaje 30%, ako je neko dobio za traktor 15.000, znači dobio 70% od ukupnog iznosa, dakle svi su jednakim reciprocitetom, shodno raspoloženim sredstvima. Isto to nije, niko zbog tog rješenja nije najsrećniji, ali bolje u trenutku da uradimo koliko možemo, dok se ne steknu uslovi da uradimo sve. Potreban je rebalans i jednako poljoprivrednici pritiskaju i svakog odbornika pojedinačno i jednostavno oni hoće da svi zajedničkim snagama riješimo to pitanje, a ja sam rješenje tog pitanja ponudio u oktobru, ali evo čekamo i 1. februar da to riješimo. Ja treba da budem na tom sastanku. Evo idem i ja na taj sastanak. Pa ja sam siguran da to je jedino ispravno rješenje. I to mora biti tako. Odagnati se sujeta, ličnih animoziteta i bilo koji vrsta teorija zavjere kojima se neko očigledno bavi i stavlja iznad interesa opozicionog zajedništva. Znate, ako vi postavite političku tezu, ako je tom nekom koga ja ne volim, ne ja krave, onda ajde, pa po cijenu da ni ja nemam i da drugi i treći nema i da svi propadnu, to nije ispravan politički stav. Ja sam zato da opozicija bude jedinstvena i ono što je dobro, svaka politička stranka unutar opozicije ima lokalnu samoupravu i zajednicu gdje je najsnažnija. Izvinite, mi smo najsnažniji u Banja Luci i ponosni smo s tim. PDP ima najviše mandata i PDP će imati najviše mandata. I vidite, ja sam čovjek, Bogu dragom hvala, hvala narodu, sa najvećim rejtingom. To je rekao na kraju Ipsos, reći vam koji i Srbije. Pa možete nazvati, pa pitajte da demantuje to, ako neko sumnja u to. Tako kredibilne agencije bi demantovala ako neko zloupotrebljava ono što oni nisu radili. I vidim da nekima to smeta. Pa kaže Ipsos iz Sarajeva, laže, ne Sarajevo, nego Beograd. I imate njihov potpis na to. I niko neće lagati takve stvari. Prema tome, ako smo realni, PDP ima najveće pravo, apsolutno da odlučuje i determiniše procese u Banja Luci. Kao što Srpska demokratska stranka pretpostavlja da to ima u Bijeljini. Kao što Lista za pravdu red ima u svoju lokalnu samoupravu. Ili neko četvrti ili peti. Ja sam dovoljno politički pismen i racionalan da te stvari razumijem. I da tamo gdje je neko drugi najsnažniji, ja budem neko ko će biti podrška najsnažnijem. Ali isto tako, mi branimo naše političke stavove i političko dvorište gdje mi imamo najveću snagu. I siguran sam da će razgovor ići po tom pitanju i na kraju već imamo dovoljno svih političkog iskustva. 5-6 mjeseci pred predaju lista to djeluje kao potpuna anarhija. Kako se približava cilj, stvari će se artikulisati, pronalazit će se zajedničko rješenje. Ja sam siguran da će pronaći i mudrost za tako nešto. I naravno, ako neko hoće podršku PDP-a, u nekim drugim lokalnim samoupravama,
mora PDP prihvatiti neke njegove političke stavove. Ako mene lično pitate, ja sam apsolutno za jedinstvo. Spremni smo da čujemo i sugestije na neki naš račun, spremni smo da i mi pružimo podršku mnogim drugim lokalnim zajednicama. Spremni smo, da vam budem iskren, i mi na korak nazad, 2, 3, 4 naprijed, nije ni važno, ali da napravimo kompromise koji su potrebni kako bi bili jedinstveni. To je politička odgovornost, kompromis je mjera ne samo političke, nego svake druge odgovornosti. Hvala.